Ruske trupe preuzele su kontrolu nad selom Zavetnoje u Donjeckoj narodnoj republici, što je potvrđeno iz Ruskog ministarstva odbrane. Akcija je deo šire operacije koje sprovodi grupacije Centar sa ciljem osiguravanja ključnih pozicija u regionu. Kao rezultat aktivnih dejstva jedinica grupacije Centar oslobođeno je naselje Zavetnoje u Donjeckoj narodnoj republici, navodi se u saopštenju ministarstva. U posljednjih nekoliko dana ruske snage su se fokusirale na širenje kontrole u DNR-u, uključujući i osvajanje drugih strateških tačaka. Trenutne operacije naglašavaju ruski cilj da učvrste svoje pozicije i dodatno oslabe ukrajinske odbrambene linije koje su već pod značajnim pritiskom.